I ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Evo ga ljudi, nakon dužeg vremena krećem ponovo da snimam. Tako da ljudi, za ovaj povratnički video odlučio sam da napravim analizu igrača i to analizu Mirka Ivanića koji fantastične partije pruža u ekipi Crvene zvezde. Odlučio sam se da uzmem njega jer je pružio fantastične mečeve u ovom dvomeču između Milana i Crvene zvezde, pa sam eto njega odlučio. Ne bih dalje da dužim, idemo u video. Mirko Ivanić rođen je 13. septembra 1993. godine i crnogorski fudbaler. Ivanić je prve fudbalske korake naučio u ekipi Mladost iz Bačkog Jarka, odakle je kao 12-godišnjak prešao u Vojvodinu. Prošao je sve kategorije Vojvodine, a prvi ugovor s ovim klubom potpisao je 2012. godine. U ljeto 2013. godine priključio se ekipi Vojvodine i kod trenera Marka Nikolića imao svoj debi na utakmici kvalifikacija za Ligu Evrope protiv Hanveda, koji je novosadski klub dobio sa 2:0. Ipak nakon toga je ponovo vraćen u Proleter gdje je odigrao dio sezone 2013. na 14. U prvoj Ligi Srbije na 15 utakmica dao je 6 golova, da bi se u zimu 2014. godine vratio u Vojvodinu. Ekipu je preuzeo Branko Babić koji je pružio priliku Ivaniću da debituje u Super Ligi Srbije. Novosadski klub je u toj sezoni osvojio Kup Srbije, što je i prvi Ivanićev trofej u seniorskom fudbalu. U ljeto 2013. godine Zoran Marić postaje trener Vojvodine, a Ivanić postaje jedan od ključnih fudbalera u novosadskom timu. Dobre partije u dresu Vojvodine nisu prošle nezapaženo, pa se tokom zimskog prelaznog roka u sezoni 2015-16 i Partizan i Crvena zvezda željeli da dovedu Ivanića. Ipak on tada izjavio da ne želi da prijeđe u nekog od vječitih rivala, već mu je želja bila da prijeđe i da ode u inostranstvo. Početkom februara 2016. godine je potpisao ugovor sa Bate Borisovom. Ovaj klub je kao obeštećenje platio Vojvodini milion evra, pa je Ivanić tako postao najskuplji plaćen igrač u istoriji bjeloruskog fudbala. U ekipi Bate Borisova je proveo naredne 3 godine. Ivanić je na 126 utakmica dao 33 gola. U februaru 2019. godine dolazi u Crvenu zvezdu. To je bila neka njegova istorija, a onda nadimak mu je Čomi, visina 1,82 m, broj trenutni mu je 4, znači karijera mu je išao ovako: Vojvodina, pa Pozajmica, Proleter, pa Bate Borisov, pa Crvena zvezda. Trenutna vrijednost mu je 3 miliona. Znači, a što se tiče sad Super Lige Srbije, na 18 utakmica dao je 10 golova, 4 asistencije. I tako da, ljudi moji, to je neka njegova statistika. Dok sam ovo sve pričao, mogu se nagledati te njegove fantastične partije u Crvenoj zvezdi. Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako ste uživali, obavezno bacite like, prebacite na kanal i u komentar pišite koga želite sljedeće. To je naravno veliki pozdrav.